Globalna pandemija COVID-19 koštala je života mnogih i gurnula milione drugih u finansijske teškoće, dok su klimatske promjene izazvale velike ekološke katastrofe širom svijeta, uključujući požare bez presedana u Australiji i Americi. A da li je 2020. najgora godina koju je ljudska rasa ikada poznavala? U današnjem vidu govorit ćemo o najgorim godinama za življenje u ljudskoj istoriji. A prije nego što počnemo, subscribeujte se na kanal i lajkujte video ukoliko vam se svidi. 536. godina nove ere bila je početak jednog od najgorih perioda za život, ako ne i najgora godina u istoriji čovječanstva. Padajući u vrijeme poznato kao mračno doba, 536. godina u potpunosti je prihvatila ovaj nadimak, pošto su Europa, Bliski istok i dijelovi Azije bili uronjeni u 24-časovni mrak na 18 mjeseci. Ljetnje temperature su pale između 1,5 i 2,5 Celzijusa, što je dovelo do propadanja usjeva i smrti miliona ljudi od gladi. A šta je bio uzrok? Uzrok je bila vulkanska erupcija na Islandu, koja je proširila pepeo po sjevernoj hemisferi, blokirajući sunčevu svjetlost više od godinu dana. Ovaj događaj je započeo deceniju bijede za čovječanstvo, jer su slijedile još dvije velike erupcije, koje su dovele do najhladnije decenije zabilježene u posljednjih 2300 godina. A to je stvorilo idealne uslove da se burbonska kuga, prva pandemija kuge, proširi Mediteranom, što je dovelo do procijenjenih 25 do 50 miliona smrtnih slučajeva. 1347. godina je zloglasna godina zbog burbonske kuge, odnosno crne smrti, koja je tada bila na svom vrhuncu. Ima titul najsmrtonosnije pandemije u ljudskoj istoriji, a procjene se neke kreću od 25 pa čak i do 200 miliona ubijenih ljudi, što predstavlja od 30 do 60% cjelokupne evropske populacije u to vrijeme. Počevši od dalekog istoka, kuga je stigla na evropske obale dolaskom 12 takozvanih brodova smrti, nakon što su pristali u sicilijanskoj luci Messina, krajem 1347. godine, posmatrači su bili šokirani kada su otkrili da većina mornara ili je mrtva ili umire od misteriozne bolesti. Odatle se crna smrt proširila po loše pripremljenoj Europi, izazivajući strah i bijedu. Mnogi su vjerovali da je kuga božanska kazna koja vodi do čistki onih koji su se smatrali jereticima. Jevreji su također lažno okrivljeni za epidemiju koja je dovela do masakra širom kontinenta, ove populacije. Iako je smrt od kuge bila brza, ova štetna bakterija bi žrtvama zadavala veliki bol prije nego što bi umrla. Groznica, povraćanje i teško krvarenje zajedno sa otokom čireva ispunjenih gnojem bili su samo neki od simptoma koji su žrtve morale da trpe prije nego što su umrle. 1816. godina bila je poznata kao godina bez ljeta, pošto su prosječne globalne temperature pale za oko 1 Celzijus. Kao i 536. godine nove ere, krivac za pad toplote je bio vulkanski pepeo koji je prekrio nebo širom svijeta. 1815. godine dogodila se erupcija vulkana u Indoneziji, što je izazvalo najmoćniju vulkansku erupciju ikada zabilježenu u ljudskoj istoriji. Oko 11.000 ljudi je poginulo neposredno nakon eksplozije, dok je više hiljada umrlo u narednim mjesecima i godinama zbog trajnih posljedica eksplozije. Neuspjesi usjeva širom svijeta izazvali su neuhranjenost, glad i smrt tokom 1816. godine. Velike epidemije tifusa poharale su Europu, dok je vlažno, hladno pa čak i snježno ljeto zahvatilo sjevernu hemisferu, što je dovelo do najniže zabilježene prosječne ljetnje temperature u Europi između godina 1766. i 2000. godine. Za mnoge izgledalo je kao da je 1816. godina svjedočila dolasku apokalipse. 1918. godina počela je sa zahtjevima jednog od najkrvavijih sukoba u istoriji, a završila se u kanžama smrtonosne pandemije. Uvrštavanje na ovu listu bilo koje godine koja obuhvata Prvi svjetski rat je opravdano, ali izbijanje španskog gripa pomaže da se 1918. godina stavi iznad ostalih. Iako se rat 1918. godine bližio kraju, godina je i dalje bila svjedok nekih od najkrvavijih sukoba, uključujući Njemačku, proljećnu ofanzivu i drugu bitku na Somi.
Kako je ratom razorena Evropa tada počela da sanira rane i razmišlja o miru, španski grip je počeo da uzima maha. Tačno porijeklo gripa je nepoznato, ali slučajevi su istovremeno počeli da se pojavljuju u Americi, Evropi i Aziji. Kako su se vojnici posle rata vraćali kući, mnogi su sa sobom ponijeli i grip. Odatle se širio poput šumskog požara i doveo do zaraze oko 500 miliona ljudi. Bez vakcine i efikasnih lijekova za borbu protiv ovoga gripa, vlasti širom svijeta su zatvorila sva javna mjesta i naredile nošenje maski. Trajao je 3 godine i oko 50 miliona ljudi izgubilo život od ove bolesti. Nadam se da vam se svidio video, a ukoliko jeste, lajkujte ga i pišite u komentaru koja je po vama najgora godina u istoriji čovječanstva. Možda postoji još neka godina, pa kažite da je razradimo. Hvala vam na gledanju videa. Pozdrav ljudi i gledamo se brzo.